Trump menja taktiku. Više nema šargarepe. Sada stiže štab. Nakon otkazanog samita sa Putinom u Budimpešti, američki predsjednik pooštrava ton i uvodi nove sankcije Rusiji. Trump je odustao od pregovora i poručio da Moskva nije spremna za mir. Umjesto dijaloga stižu sankcije za Rosneft i Lukoil, dve najveće ruske naftne kompanije. Putin odgovara da su to neprijateljski akti, a Medvedev ide dalje. SAD su nam objavile rat. Ruski tabloidi pišu da je Amerika kapriciozna i bezobrazna, nepredvidiva, dok ruski mediji sanjaju novi samit, bez Europe za stolom. Ali Trump sada jasno poručuje, nema popuštanja. Umjesto prijateljskog pritiska, Washington prelazi na otvoreni sukob interesa i traži novi balans moći. Trumpov štap udara jače nego ikad, a Kremlj prvi put priznaje, Amerika više ne igra po starim pravilima. Da li Trump zaista menja odnos prema Putinu ili je ovo samo još jedno političko pozorište? Piši u komentarima šta misliš.